Govoreći o radu područne privredne komore Bijeljina u prošloj godini, njen predsjednik Stevo Savić ističe da su djelimično zadovoljni realizacijom aktivnosti kada je riječ o inicijativama koje je privredna zajednica upućivala ka nadležnima. Uspjeli smo realizovati nekoliko inicijativa privrednih društava sa područja koje pokriva područna privredna komora Bijeljina. Uspjeli smo ostvariti solidnu dobru saradnju sa lokalnim zajednicama na području koje mi pokrivamo. Učestvujemo u radu jednog broja privrednih savjeta, opština, odnosno gradova na našem području. Također aktivno učestvujemo i u radu organa Privredne komore Republike Srpske. On podsjeća da je prošla godina bila veoma teška za privredu Republike Srpske, što dodaje potvrđuju i parametri koje prati Privredna komora Republike Srpske. Imamo negativne stope rasta kada je u pitanju industrijska proizvodnja, kada je u pitanju zaposlenost i svi drugi parametri su negativni, izuzev samo jednog, a to je da rastu budžetski prihodi. To je nešto što nije baš uobičajena praksa u razvijenijim ekonomijama i to je nešto na što mi ukazujemo Privrednoj komori Republike Srpske i što Privredna komora Republike Srpske ukazuje nadležnima, odnosno vladi Republike Srpske, i očekujemo da ćemo u narednom periodu imati ozbiljan i snažan dijalog u smislu stvaranja određenih povoljnijih uslova za poslovanje privrede, imajući u vidu sve te negativne parametre. I onaj dio privrede koji je izvozno orijentisan također ima određene probleme zbog stagnacije u razvoju privrede u najrazvijenijim zemljama Evropske unije. Sve to, kaže Savić, upućuje da treba ozbiljnije poraditi na svim mjerama koje bi olakšale poslovanje i da bi se lakše prevazišle negativne okolnosti, a da bismo imali uzlaznu stopu rasta privrede.